Srbija brani svoju granicu kao što je branila i do sada. Brani svoju teritoriju, brani svoj način života i samim tim brani Evropu. Evo, ponovo je istorija tako uredila da će Srbija još jednom da zaštiti Evropu, ali štiteći sebe na prvom mestu. Srbija nije preuzela nikakve posebne obaveze. Srbija je partner Austrije i Mađarske. Dogovorili smo se da napravimo zajednički plan kako da ojačamo našu odbranu za početak na granici između Srbije i Severne Makedonije. Mađarska i Austrija će nam dati veliku i velikodušnu pomoć kada se u pitanju tehničko opremanje našeg ljudstva. Mi ćemo naravno zajedno raditi i na povećanju broja ljudi i broja jedinica koji će biti raspoređene na našoj granici. Dakle, Srbija nastavlja da radi ono što je i do sada radila, ali uz daleko veću materijalnu, pa mogu da slobodno da kažem, i političku pomoć koju će imati od strane Mađarske i Austrije. Nema nikakvih tačaka zadržavanja migranta na našem prostoru, nikakav hot spot neće biti uspostavljen na teritoriji Republike Srbije, nikakvi novi prihvatni centri neće biti pravljeni na teritoriji Republike Srbije, nikakvo povećavanje kapaciteta za prijem migranata na teritoriji Srbije neće biti uspostavljeno. Ovo je naš način da kontrolišemo ulaske u našu zemlju i smanjimo broj ilegalnih ulazaka na prostor Republike Srbije, a ne da olakšamo kretanje migrantima ili da im omogućimo da duže borave na našoj teritoriji.